Dobro večer, poštovani gledaoci. Nakon lutke i bosa, jutros je počela, odnosno održana policijska akcija Vila, usmjerena na suzbijanje trgovine drogom. 10 osoba je uhapšeno na području Doboja, Teslića i Gračanice. Na području Doboja izvršili smo 7 pretresa i uhapsili 9 lica, a u Gračanici je jedno lice lišeno slobode, saopštio je načelnik krim policije CJB Doboj, dodajući da su oni od marta do septembra ove godine nabavljali i rasturali marihuanu, amfetamin i heroin. Tokom pretresa pronađena je i izuzeta određena količina narkotika. To 1668 grama opojne droge marihuana, 710 grama opojne droge heroin, amfetamin speed, 12 grama opojne droge heroin, 93 komada sjemenki indijske konoplje, zatim 5 digitalne vaga koje su korištene za vaganje opojnih droga, zatim predmete koji se koriste za konzumiranje, pripremu i miješanje opojnih droga, te novca u iznosu od 2980 konvertilnih maraka i 100 evra. Također, prilikom pretresa oduzete su 4 pištolja sa 5 okvira za municiju, te veća količina mobilnih telefona i SIM kartica. Prema izvještaju CJB, dileri će nakon obrade uz izvještaj biti predati u nadležnost okružnom tužilaštvu. Šta se dalje dešava, javnost i nije upoznata, ali činjenica da se stalno ponavljaju hapšenja istih ljudi, koji su po riječima i same policije dobro poznati po svojoj djelatnosti, daje nam za pravo da sličnu akciju ponovno očekujemo u doglednom periodu.